prvo udruženje za ekologiju i zaštitu Base Water Eco Fire iz Novog Sada ove godine organizuje jubilarnu 15. tribinu pod nazivom Neguj grad na kojoj sediš. Manifestacija je podržana od Gradske uprave zaštite životne sredine grada Novog Sada, a ima za cilj edukaciju građana o štetama koje nam nanose i posljedicama plastičnog prisustva, plastičnog otpada, sa posebnim naglaskom šta se dešava kad gori plastični otpad, kakvi se tu produkti kako oslobađaju, šta od toga ide u vazduh i na koji način to štetno deluje na životnu sredinu. U okviru tribine podržat će se i jubilarna peta gulašijada. Znači, tribina je 22. oktobra, znači sad u petak, a gulašijada sutradan u subotu i održava se u Bukovcu u samom podnožju Fruške gore. Učesnici su prvo širokog spektra od doktora nauka i učenika osnovnih srednjih škola i studenata do građana i referenata koji rade u firmama koji se bave poslovima zaštite od požara, bezbednost zdravlja na rad, zaštite životne sredine, ovima koji su zaduženi za hemikalije, savjetnici po firmama i tako. To su ljudi koji će učestvovati.